Samo dan nakon što je proglašena pandemija svinjskog gripa 2009. godine, švajcarska farmaceutska kompanija Novartis iznenadila je svet vešću da je napravila spasonosnu vakcinu. Akcije Novartisa, ali i ostalih velikih farmaceutskih kompanija, istog dana skočile su na evropskim berzama, a 30 država je po hitnom postupku naručilo vakcinu. Po izbijanju epidemije u Srbiji, uz sličnu medijsku pompu kao što je to slučaj i danas, formirana je radna grupa za borbu protiv pandemijskog gripa, kojom je rukovodio epidemiolog Predrag Kon. Vakcina koja će biti kod nas ima sve ono što je posebna radna grupa insistirala da ima. Dakle, ima potvrdu Agencije za lekove, Evropske agencije za lekove i imaće i sertifikat naše agencije za lekove po ubrzanom postupku, zato što već ima sertifikat Evropske agencije za lekove. Nakon toga, predlog o sastavu i količini neophodnih vakcina prosleđen je Ministarstvu zdravlja, koji je u saradnji sa Republičkim zavodom za zdravstveno osiguranje dat Vladi Srbije na usvajanje. Vlada je zatim naložila hitan uvoz vakcina, a tenderska komisija zavoda, na čijem se čelu nalazio epidemiolog Branislav Tiodorović, donela je odluku o izboru vakcine kompanije Novartis. Konačnu odluku o primjeni vakcine doneti, odnosno potvrditi, naša agencija za lekove, jer bez obzira što sve ove vakcine koje se možda pojavljuju ili će se pojaviti u predlozima imaju registracije u drugim državama ili Evropskoj uniji, da se moraju po našem zakonu proveriti i sprovesti registracije i kod nas na osnovu stava, odnosno procedure agencije za lekove. Sličnom retorikom kao i današnjom, Predrag Kon je putem medija pokušavao da ubedi stanovništvo da se što veći broj ljudi vakciniše. Dakle, počela je vakcinacija koja nije proces koji će trajati nedelju dana, nego proces koji će trajati više meseci. I to treba unapred da se zna. I sukcesivno će stizati vakcina, tako da će sukcesivno da se i ponovo da se vrši prioritizacija svake te grupe. Ovo je najvažnija mera, vanredna mera koja se može sada sprovoditi i koja treba što više da se iskoristi sa onim što raspolažemo, kako bi smanjili taj udar i veliki talas koji dolazi posle Nove godine, ublažili ga i produžili, to treba shvatiti, čitav onda proces epidemijski ne ide tako naglo, nego se ublažuje, ali se produžuje, dobili vreme za još vakcinacija koje će kasnije slediti. Ipak, pokazalo se da u tome nije uspeo, zbog čega je na poslednjem sastanku radne grupe januara 2010. podneo ostavku koja nije bila prihvaćena. Kon je to učinio jer se u tom trenutku protiv svinjskog gripa vakcinisalo samo 148.000 osoba, umesto 1 milion koliko je on očekivao. Uprkos kampanji koju je sprovodio i sam državni vrh, na čelu sa Borisom Tadićem i Tomicom Milosavljevićem, koji su tada javno primili vakcinu. Tačno je, jedna od tačaka dnevnog reda bila i moja ostavka. To, međutim, nisu prihvatili članovi radne grupe i ja ostajem na funkciji predsednika. Iako je virus trenutno potpuno miran u Srbiji, mi dalje imamo sporadične slučajeve obolevanja i, nažalost, smrtne ishode. Tako da u takvoj situaciji čovjek ne može da se povuče, iako možda to želi, jer borba protiv virusa koji i dalje cirkuliše predstavlja borbu za živote ljudi. Nakon što je propala ideja da se većina stanovništva vakciniše, a u javnosti procurele informacije o potencijalnim malverzacijama, bivši ministar zdravlja Tomica Milosavljević saslušan je tada u svojstvu građanina u okviru predkrivičnog postupka. Pored Milosavljevića saslušani su i tadašnji predsednik radne grupe Predrag Kon, kao i bivša direktorka Republičkog zavoda za zdravstveno osiguranje Svetlana Vukajlović. Kao i obično, afera u vezi sa uvozom vakcina se stišala i otišla u zaborav, ali se procenjuje da je tom prilikom državni budžet oštećen za 1,6 miliona evra. Podsjetimo, nekoliko meseci pre proglašenja pandemije svinjskog gripa, Svetska zdravstvena organizacija izbacila je iz definicije visoku smrtnost kao osnovni razlog proglašenja pandemije. Nakon toga svet su pogađale brojne pandemije, ptičji grip, SARS, MERS, Ebola, a sada i koronavirus. Svaki put spasonosni lek protiv smrtonosnog virusa bio je vakcina. Dragan Todorović, Slobodna televizija.